Dobroveče, vi pratite večernju kroniku od najvažnijih vesti izdvajamo. Otvaranje logističkog centra Lidla. Produžen rok za podnošenje prijava programa Prizma i zeleni program saradnje, nauke i privrede. Preko 400 zaraženih koronavirusom u Šumadijskom okrugu. Sutra svežije i kišovito. Juče je u Lapovu svečano otvoren logistički centar kompanije Lidl. Ova nemačka kompanija posluje u 31 zemlji sveta sa više od 200 logističkih centara. U Srbiji Lidl je prisutan u 35 gradova i do sada je postojao samo jedan logistički centar u Novoj Pazovi. Na izgradnji logističkog centra bile su angažovan isključivo domaće kompanije, a vrednost investicije prevazilazi 70 miliona eura. Objekat je veličine 57.000 metara kvadratnih i 10.000 metara kvadratnih se nalazi pod solarnim panelima, što pokriva čak 30% energije potrebne za rad logističkog centra. Potrošnja vode i energije su maksimalno optimizovane. Zaposleno je više od 250 novih radnika. Svečanom otvaranju logističkog centra prisustvovala je premijerka Srbije Ana Brnabić, koja je istakla svoje zadovoljstvo ovim otvaranjem. Njihova investicija u Lapovo, njihov drugi logistički centar, veći nego njihov prvi logistički centar. Njihov prvi logistički centar u Novoj Pazovi je investicija od nešto više od 55 miliona evra. Ovaj logistički centar u Lapovu, nakon 4 godine poslovanja Lidla u Srbiji, investicija od dodatnih preko 70 miliona evra. I to, čini mi se, zaista dovoljno govori o tome kakvo je poverenje i kompanije Lidl i drugih nemačkih investitora u Republiku Srbiju. A to je ono što nama, ako budemo dovoljno pametni i radni, otvara dodatna vrata za ostale investicije i za proširenje onih investitora koji su već prisutni u Srbiji, ali i za dovođenje novih investitora u Srbiju. I ja se nadam, a tu je i savjetnik predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, gospodin Jorg Haskins, nadam se i znam i da predsjednik Vučić, Jorg i Danilo Cicmil i čitav tim predsjednika Aleksandra Vučića razgovaraju sa još dodatnim nemačkim investitorima ovde u Šumadiji, tako da verujem da ćemo se uskoro ponovo videti u Šumadiji da najavimo dodatne nemačke investicije. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja kontinuirano osluškuje potrebe naučne zajednice i podržava istraživači. Stoga je produžilo rokove za podnošenje prijave predloga projekta u okviru programa Prizma i zelenog programa saradnje nauke i privrede. Novi rok za podnošenje prijave predloga je 14. oktobar 2022. godine do 15 časova. Fond za nauku će do zatvaranja javnih poziva nastaviti da pruža podršku istraživačima kroz redovnu organizaciju online otvorenih vrata na kojima će zainteresovani moći da se informišu o uslovima prijave predloga projekta, kao i kroz komunikaciju protiv e-maila prizma@fondzanauku.gov.rs i zeleni@fondzanauku.gov.rs. Od 1130 obrađenih uzoraka na COVID-19, virus je u opštinama Šumadijskog okruga potvrđen kod 421 pacijenta, od toga novoobolelih Kragujevčana je 286. U Batočini je otkriveno novih 17 pozitivnih pacijenata, a u Lapovu 25. Sutra svežije i kišovito, minimalna jutarnja temperatura 17 stepeni, maksimalna dnevna ispod 30, 29 stepeni. Mogućnost pojava pljuskova sa grmljavinom je najavljena. Pogledajmo još jednu najvažniju vest. Otvaranje logističkog centra Lidla. Produžen rok za podnošenje prijava programa Prizma i zeleni program saradnje, nauke i privrede.
preko 400 zaraženih koronavirusom u Šumadijskom okrugu. Sutra svežije i kišovito. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Ostanite s programom Hit Plus televizije. Prijetno!